Sutjeska je u oči posljednje kola uvodnog kruga šampionata lider na tabeli sa 20 bodova, pa na Megdanu bar odlazi odličnoj ekipi Monara koja nosi epitet ovogodišnjeg najprijatnijeg iznenađenja. Barani su Novajlije u elitnom društvu, ali okosnice ekipe koju predvodi Slavolju Bubanja čine iskusni prvoligaški igrači. Sa ovom problematikom do detalja je upoznat sutjeskin šef struke Milija Savović, koji poručuje da Sutjeska ide po 3 boda. Obaveza Sutjeske je da u svakom meču ide na 3 boda, ali što se tiče ekipe Mornara, tu ste vidjeli da se radi izuzetno kvalitetnoj ekipi u kojoj je dovedeno mnogo iskusnih i kvalitetnih igrača za ovu sezonu i koja ima najveće ciljeve. Vidjeli ste da ima izuzetno dobar napad sa opasnim igračima koji su već godinama u našem fudbalu, ali i sa iskustvom u inostranstvu, tako da jedan zahtjevan meč sigurno protiv možda u ovom trenutku najtežeg protivnika s obzirom na njihovu formu u posljednjih nekoliko kola. Njegova ekipa primila je samo 2 gola u prethodnih 8 mečeva, ali ono što pomalo brine je činjenica da se u posljednja 3 duela protivnička mreža zatresla samo 2 puta, od čega jednom iz igre. Ne bih rekao da je tu sad neka posebna promjena se desila u odnosu na način igre. Imali smo taj derbi protiv Budućnosti gdje opet ne možete očekivati da možete savladati sa velikom razlikom protivnika, nego idete na jedan meč koji je neizvjestan do samog kraja. Protiv Petrovca, to opet dvije ekipe koje su bile najefikasnije u sezoni, pa nije bilo golova, tako da mislim da tu nema pravila. A što se tiče sljedećeg meča sa Mornarom, vidite da i oni imaju dosta dobru i čvrstu odbranu i da nisu ni oni puno golova primili do sadašnjem toku šampionata, tako da je sigurno čvrsta, jaka utakmica, a koliko će golova biti i kako, ne možemo unaprijed znati, nama bi bilo dovoljno da damo jedan, a ne primimo ni jedan. Sutjeskin bonus Aleksandar Vlahović, koji se nakon povrede Grivića ustalio kraj desne aut linije, smatra da rival ima kompaktnu ekipu, ali ne sumnja u sa igrače. Očekuje nas jedna teška i zahtjevna utakmica protiv ekipe Mornara. Ekipa Mornara je jedna odlična ekipa sa dosta dobrih pojedinaca, u dobroj su formi, ali mi smo u dobroj formi, što pokazuje stanje na tabeli. Dobro radimo, dobro igramo i nadam se da ćemo nastaviti kao i do sad i da ćemo osvojiti nova 3 boda. Savović zbog kartona neće moći da računa na Vladana Bubanju. Marko Vuković se vratio treninzima i neizvjesno je koliko će moći da pruži u Baru, a još nekoliko prvotimaca ima manjih problema sa povredama. 9. kolo kao i 2 prethodna zbog TV prava podijeljeno je na 3 dana, a duel Mornara i Sutjeske na stadionu Topolica igra se u nedjelju od 19 sati.